Više od 300 srednjoškolaca iz Bosne i Hercegovine će imati priliku da pokažu svoje znanje, ideje i vještine iz različitih oblasti na naučnoj olimpijadi BOSEPO. 8. je godina od kada se održava ovo takmičenje koje učenicima srednjih škola predstavlja motivaciju za napredovanje. Od ove godine uvedene su kategorije kratki film i umjetnost. Nedim i Adnan su osmislili način da regenerišu beton tako što su pomiješali bakteriju Bacillus pastoruli s hemikalijama i u doticaju s vodom pukotine na betonu postaju prošlost. Na ovaj način beton na mostovima, tunelima, objektima bi trajao i do 200 godina, iako im je trenutno rok trajanja u prosjeku 50 godina, tvrde naše sagovornici. U našem projektu napravili smo nemoguće mogućim. Isto tako uspjeli smo da oživimo naš beton na način da smo stavili bakterije u njega i hemikalije. Nakon što naš beton dođe u doticaj sa vodom, on može da pretvara hemikalije u krečnjak koji će nakon toga zatvoriti bilo kakve pukotine koje se pojave na našem betonu. Kompletan proces regeneracije bi trajao 3 sedmice. Dužina pukotine nije bitna, a širina bi trebala biti do 15 mm. Naučna olimpijada dobar je način da predstavi svoju ideju. Na BOSEPO sam došao da pokažemo svoj talent, svoju kreativnost i nadamo se da će se to neko ovdje prepoznati. Predstavlja jedno druženje na kojem se mi svi možemo ovdje, svi koledži u Bosni i Hercegovini koji se možemo naći i zajedno se družiti na ta 2-3 dana. Ovdje možemo upoznati nove prijatelje. Ovo je jedan od 130 projekata koji su predstavili više od 300 srednjoškolaca iz Sarajeva, Zenice, Tuzle i Bihaća. Najbolji radovi će biti nagrađeni stipendijama obrazovnih institucija koje pohađaju. Nagrade nisu jedini razlog učestvovanja na BOSEPO olimpijadi. Ako ostvari ovdje dobre rezultate, mi imamo partnerstvo sa mnogim ovakvim olimpijadama sličnog tipa u inostranstvu i onda oni idu na ta takmičenja. A za njih i Bosnu i Hercegovinu to mnogo znači zato što oni u ovom, da kažemo, najkritičnijem periodu u srednjoj školi u stvari istražuju, rade, trude se i pokušavaju da nađu neke inovacije koje će pomoći i njima i našoj domovini. Učesnici BOSEPO olimpijade takmiče se u više kategorija: energija, okoliš, inženjering, kratki film, umjetnost, junior. 6 članova žirija ocijenit će njihove projekte. Već sutra će biti poznati pobjednici u svim kategorijama.